prilike već da razgovaramo sa... Saradnja Vojvodine sa češkim regionom Olmucom traje uspješno već 10 godina. I dalje postoji potencijal za ispunjavanje okvira sporazuma konkretnim sadržajima saradnje. Sa predstavnicima Olmuca razgovarao je pokrajinski sekretar za međuregionalnu saradnju Branislav Bugarski, koji je rekao na šta se konkretno usmerava saradnja u narednom periodu. Razgovaramo o saradnji koja je već postojala, to je u oblasti eurointegracije, u oblasti energetike, u oblasti infrastrukture i naravno kako da približimo dodatno privrednike iz Olomouckog regiona zajedno, odnosno i privrednike iz Vojvodine, da intenziviramo ekonomsku saradnju. To znači da privrednici iz Olomouckog regiona budu svakako prisutni na manifestacijama u Novom Sadu i na kraju na poljoprivrednom sajmu i isto tako da naši privrednici budu prisutni na njihovim manifestacijama u Češkoj. I ono što je najvažnija tema, to je da zajednički nastupamo na trećim tržištima, da ta saradnja ima konkretne oblike za nastup na ruskom tržištu i na drugim tržištima koje budemo zajednički identifikovali. Gosti iz Olmuca zainteresovani su za saradnju u oblasti kulture, saobraćaja, obrazovanja, privrede i poljoprivrede, posebno u okvirima sajamskih manifestacija. Pretpokladavam da nas budemo rešiti mnogo konkretnih tema. Danas ćemo razgovarati o mnogim temama, kako onima koje su već započete u toku saradnje, a također ćemo načeti i neke nove teme. Jedna od konkretnih naših ponuda je ponuda sajma u Olomoucu. Sajam je inače poljoprivredni i ponuda važi za vojvođanske poljoprivrednike da dođu da predstave svoje proizvode kod nas. Češka delegacija uputila je poziv da delegacija Vojvodine krajem oktobra učestvuje na poljoprivrednom sajmu kako bi se Vojvodina predstavila kao region i kako bi se privredni subjekti direktno povezali.